Poslanice u Skupštini Tuzlanskog kantona, članovi izvršne vlasti kantona i boračkih organizacija, polaganjem cvijeća na partizanskom groblju, spomen obilježju zlatnim ljiljanima, spomeniku poginulim borcima Tuzle i Bosne i Hercegovine u periodu 1992-1995. Godina i spomen obilježju Aleja mladosti na Slanoj banji u Tuzli, prisjetili su se oni koji su dali živote za Bosnu i Hercegovinu i na taj način počeli obilježavanje Dana nezavisnosti. Navode da je 1. mart jedan od najznačajnijih datuma u novijoj historiji Bosne i Hercegovine. A ovo je prilika da se sjetimo svi onih građana u Bosni i Hercegovini, svi boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su pokazali koliko je bila važnost države Bosne i Hercegovine i očuvanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta. Veliki broj žrtava, kažem, još jednom nas obvezuje da ove dane koji su bitni za Bosnu i Hercegovinu, kao što su dan nezavisnosti, kao što su dan državnosti, slavimo i obilježavamo kako nam se događaji koji su bili u bliskoj prošlosti ne bi ponovili. Borba za Bosnu i Hercegovinu, kao što vidimo, traje i ona će trajati. Ovaj datum prilika je za prisjećanje na referendum 92. godine na kome su se građani opredijelili za nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Sama izlaznost građana i volja pokazali su da Bosna i Hercegovina želi samostalnost od Jugoslavije. Međutim, to se nije dopalo jednoj strani i počeo je napad na državu, podsjeća Selim Bešlagić, nekadašnji načelnik općine Tuzla i sadašnji poslanik u Skupštini Tuzlanskog kantona. Od izašli, znači 67%, 98% je bilo za tu samostalnost. Samim tim dokazao se volja i želja građana Bosne i Hercegovine, koja je nažalost od strane drugih dezavuisana i zbog toga je počela i agresija na Bosnu i Hercegovinu. Nakon polaganja cvijeća na spomen obilježjima na Slanoj banji, održana je svečana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona, na kojoj je govora bilo o značaju 1. marta. Izražena je želja i nada da će se u budućnosti ovaj datum obilježavati na teritoriji cijele države, a ne samo u Federaciji Bosne i Hercegovine. Mi smo suverena, nezavisna, jedinstvena država koju sigurno nikad niko neće moći podijeliti i razbiti. Kada govorimo o nekim drugim segmentima, to su ekonomsko-socijalna pitanja, tu smo u vrlo teškoj situaciji i ja se nadam da će ovakvi datumi, ali i aktivnosti koje će raditi nadležni, promijeniti to stanje bar iz godine u godinu pomalo. Ono što možemo poručiti sa ove vremenske distance jeste da je država Bosna i Hercegovina suverena, nezavisna, da će ona kao takva i opstati i mi, evo, i današnjim činom obilježavanjem Dana nezavisnosti samo potvrđujemo ono što je hiljadugodišnja historija države Bosne i Hercegovine. Današnju svečanu sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona prigodnim programom uveličali su članovi Srednje muzičke škole Čestmir Mirko Dušek Tuzla.